Naša reprezentacija je zabeležila dve pobede. Savladane su Ukrajina sa 18-6 i Hrvatska sa 16-8, a poražena od Rusije sa 17-7, pucalo se iz vazdušne puške. Na kraju je Srbija osvojila drugo mesto i izborila se za put u Osijek na Ligu mladih Evrope, koje će se održati u oktobru. Marija Kolarević i Marija Malić iz streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove su imale po dva nastupa za reprezentaciju i dale značajan doprinos velikom uspehu. U stručnom štabu je bio trener Saša Iker, koji je podsjetio da je Srbija poslednji put na Ligi mladih bila 2009. godine, kada je osvojila zlatnu medalju. Strelci Srbije, a sa njima i dve takmičarke iz Stare Pazove, već danas su otputovali na turnir olimpijskih nada u češki grad Plzen. Trener Saša Iker očekuje i sa ovog takmičenja dobre rezultate. Svakako da očekujemo njihov neki rezultat koji ostvaruju na ovim domaćim takmičenjima. On je na granici plasmana u finale, pa vidjet ćemo uz malo sportske sreće, možda zakačemo inako finale. Marija Kolarević u Plzen putuje treći put, ima iskustvo nastupa na ovom značajnom takmičenju. Spremna sam i vazdušnom i malokalibarskom puškom i nadam se da ću ove godine uspeti da zauzem neko bolje mesto, možda čak uđem i u neko finale, barem u jednoj disciplini, jer prethodnih godina mi je finale u disciplini 3x20 malokalibarska puška izmicalo za vrlo malo. Za razliku od nje, Marija Malić prvi put nastupa u Češkoj, ali se također nada dobrom rezultatu. Veoma smo spremni, pogotovo sad posle ovog velikog takmičenja u Novom Sadu. Ja ću pucati malokalibarsku i vazdušnu pušku, tačnije obe discipline, i nadam se veoma lepim rezultatima i novom lepom iskustvu. Ovome treba dodati da je Marija Kolarević zajedno sa Antoninom Pekić, takođe članicom Jedinstva, i Ivanom Marić osvojila titulu prvaka Srbije na školskom prvenstvu u Smederevu kao članice gimnazije iz Stare Pazove. Aleksandra Havran je u konkurenciji učenica osnovnih škola bila prva sa 183 upucana kruga. Bilo mi je lepo, pucala sam 183 i nije bilo teško. Svi ovi rezultati koje su postigli strelci Jedinstva u posljednjih nekoliko dana su još jednom potvrda odličnog i stručnog rada u klubu, koji traje već nekoliko decenija.